بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Evo, kao što vidite, u ovom vremenu iskušenja u kome se nalazimo, u vremenu kada hara koronavirus, mi kao vjernici moramo dodatno na sva ova upozorenja koja imamo od strane vlasti, od strane našeg vođstva islamske zajednice i od strane kriznih štabova, da kažemo nekoliko riječi za nas vjernike koji vjerujemo u Allaha i njegov put, i ono što je on donio, njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali sam u brojnim ljudima, u njihovim očima, u njihovoj brizi, kako bi rekao, za sobom i svojom porodicom, da su izuzetno zabrinuti i da praktično veliki strah vlada u ljudima. Mi trebamo znati kao vjernici da smo došli na ovaj svijet pun iskušenja, i da Allah Želešanu upravo hoće da nas provjeri, da vidi ko smo, šta smo, odakle smo. Ne može čovjek biti vjernik da nikakva iskušenja ne bude imao i da na tim iskušenjima podlegne. Mi smo vjernici, došli smo na ovaj svijet da slavimo, hvalimo Allaha Želešanu, da živimo svoj život, da ga živimo kako Allah hoće, na halal način, i od nas Allah traži da u svim momentima, i u lijepoj i u ružnoj situaciji, ostanemo i opstanemo kao vjernici. Zato ću citirati jedan hadis Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, koji bilježi imam Tirmizi u svome sahihu, u svome sunenu, koji je, a hadis je ocjenjen kao sahih, on poslanik sallallahu alaihi ve sellem jasno, decidno i precizno kaže: Ma je zalul bela'u bil mu'mini wal mu'mineti fi nefsihi wa veledihi wa malihi hatta jalka Allahe ta'ala wa ma alaihi hati'atun. Kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem: Allah će vjernika i vjernicu. Dakle, nije rekao nekoga ko ne vjeruje, nego Allah će vjernika i vjernicu stalno dovoditi u razna iskušenja. U iskušenja u njihovim životima, u iskušenja sa njihovom djecom i u iskušenja sa njihovim imetkom. Bilo njihovo bolešću, kada živite zdravo, a odjednom vam se desi neki karcinom, pa ostanete zatečeni, iznenađeni i na neki način u tugu obavijeni. Imate djecu koja žive, u koju sve ulažete, i onda desi se neki saobraćajni udes pa vam oni poginu. Imate imetak, a dođe do zemljotresa i sve vam se uništi, ili poplave i požara i sve to ode. Međutim, poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže: sve što imamo ti blagodati, ukoliko one vremenom odu, a vjernik ostane vjernik, onda će Allah učiniti da to njegovo iskušenje koje je imao u svome životu, u životu svoje djece, u svome imetku koga ima, da će to biti najbolji čistač njegovih grijeha na sudnjem danu. A na sudnjem danu, kada svi budu umirali od odgovornosti pred Allahom Dželešanhu, njima će reći da im je sve oprošteno i da ulaze direktno u džennet zbog tih iskušenja. Ovo je samo jedno od iskušenja kroz koje nas Allah provodi ovih dana u čitavom svijetu, i muslimane i druge. Ali musliman treba da bude svjestan da ono što mu Allah daje, ukoliko je vjernik, da to neće ugroziti njegovu vjeru, neće ugroziti njegov džennet, neće ugroziti njegova dobra djela. Zato je na nama zadatak da nađemo načina da ovo vrijeme u kome se sada nalazimo, pored svih uputa koje imamo od naših nadležnih i državnih organa i naših vjerskih organa i kriznih štabova, da to dobro slušamo, poslušamo, ali kao vjernici da osluškujemo ljepotu Allahu Dželešanu, koju nam preko svakog iskušenja on daje. I ukoliko ne budemo podlegli iskušenju, a budemo imali nadu Allaha i njegovu vjeru, i znali da je poslanik alejhiselam govorio istinu, i to će nas na neki način prvo održati ovdje, da ćemo lakše podnijeti, da nećemo psihički stradati, da nećemo ući u brojne neuroze i psihoze kroz koji prolazi evo veliki broj svijeta, koji ne znaju šta će od sebe, pa su više svi pomamili se od nekoga straha. Mi kao vjernici nemamo čega se bojati. Jer ukoliko Allah, vidite, i uzme naše dijete i nas, mi ćemo imati na onom svijetu spas. Dakle, ulazimo u džennet i džennetske ljepote, i onda će Allah sve naše grijehe otkloniti
i odbaciti, odagnati od nas upravo zbog toga što smo podnijeli ovo iskušenje. Zato glavu gore, bez obzira kakvi virusi prolaze, Allah je iznad svega, on svim vlada i mi ne možemo zaobići njega. Ako nam ga Allah pošalje, on nam ga može direktno poslati. Dakle, bez obzira koliko se čuvali, dužni smo se čuvati, jer mi bi bili samo ubice kada bi išli u to namjerno, kao što mnogi kažu, nema veze. Dakle, musliman mora da se čuva koliko može i dužne da se čuva. Da čuva, da dakle, druge od sebe, ne smije druge zaraziti, ne smije nijem biti zaražen. Ali ako ga to potrefi, zato se kod nas lijepo kaže, ono što ti Allah odredio, nećete moći mimoići, a ono što te mimoišlo, nije te moglo ni zatrefiti. Prema tome, ako ti je Allah to oslobodio, dao, znači on je htio da živiš još. Ukoliko ti uzme život s tim, on je samo htio da sve ove grijehe koje si ranije počinio da ti odagna od tebe, a ti ćeš svakako umrijeti, da li danas, da li sutra, za 20 godina i doćeš pred Allaha, zar nije lijepo doći kao vjernik koji se nije bojao ništa i nikoga osim Allaha, nije se bojao obični ti mali virusa, nego se bojao Allaha. Prema tome, njemu se okreni, njemu se predaj, njemu hrli, njemu grli i što god budeš dobio, bićeš inshallahu taala sutra pobjednik na sudnjemu danu, kao što poslanik alejhiselam kaže da će sa našim iskušenjima svi naši grijesi biti očišćeni, udaljeni i odagnani od nas. Neka nam Allah dadne da sačuvamo svoju vjeru, sačuvamo svoj moral, budemo čisti i pošteni i u ovom vremenu u kome živimo i ovim belajima u kojima se nalazimo, u ovim iskušenjima kroz koja prolazimo, pa ćemo vidjeti da će nas Allah počastiti na sudnjem danu Džennetil Firdevsom, za koga ćemo svi na neki način željeti da uđemo, ali kada uđemo zaboravit ćemo sve ove strahove, zato nemamo potrebe za velikim strahom, imamo potrebe za Allahom. Neka nam Allah da svako dobro u ovom iskušenju, da ga podnesemo stoički kao što vjernici podnose. Molim Allaha dželešanu da sačuva nas, naše porodice, našu domovinu i sve ljude u svijetu koji žele da se spase od ovakvih nedaća i virusa. Ekulu kavli haza wa astagfirullah li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.